Mi nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Sa nama u studiju Tomo Kovač, bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Dobro jutro, dobrodošli. Tomo, ne samo da se svađaju Srbi u Republike Srbije, nego evo vidimo i muslimani. Otkazuju poslušno Bakiru Izetbegović. On se ponaša kao da je to privatna država. Često je govorio da je njegov babo Bosnu ostaje Erdoganu u amanet. Ali evo vidimo da neki bivši premijer Zvizdić, razni, ne žele da trpe tu strahovladu bračnog para Izetbegovića. Izbilo je sad na vidjelo kako funkcioniše Bakir Izetbegović. Ja inače često taj... Ti si govorio da oni imaju paralelnu strukturu koja je mimo državne, po toj od hođa do hođa, od tih džamija gde oni imaju drugčiju organizaciju nego što je to državna. Pa evo šta je sad izbilo na vidjelo skandal oko izbora predsjednika SDA za kanton Sarajevo. I onda pojavi se taj tajni snimak gde jasno govori šef kadrovske SDA kako će izbijeti glasove i gde spominje osmicu šefa OSE ili OBE. Iza toga se pojavljuje Čamparak koji je ministar federalnog MUP-a, koji je u predsjedništvu SDA, inače njemu je Zvizdić ujak, to je ta hercegovačka linija. Ja bih rekao, neovisno koliko su oni sasvim dovoljno su tvrdi Bošnjaci dokazani, da ne treba sad govoriti koliki su oni Bošnjaci. Međutim, to su ipak obrazovani ljudi i taj dio, nekorumpirani dio koji je u okviru SDA. Taj Čampara je inače sin od Avde Čampare, koja je bio jedna visoka eminencija u nekadašnjem sistemu kad sam ja radio. Znači, bio je i tužilac i bio je sekretar Skupštine i svakako je to čovjek koji je SDA uveo vlast u smislu njegove stručnosti u tom procesu kad je išlo. I sad su, ustali su protiv toga, međutim Bakir je mimo toga odložio pod izgovorom koronavirusa, odložio širi skup i na izvršnom odboru je u suštini potvrdio to i sad već nema, sad nema kud, sad dolazi do tog rasipa. Šta je bitno kroz ovaj proces, šta se bilo danilo? Javno su to iznijeli u sredstvima informisanja na Fejsu. Su to iznijeli. Objavili su tu ulogu osmice. Šta radi osmica s ljudi? Koja je uloga kao šefa? Ti si nekoliko puta govorio ko je taj famozni osmica, koji sa nekakvom lažnom diplomom iz Banja Luke, on je rodom iz Republike Srpske, a učestvuje u raznim zločinima i malverzacijama i kriminalom. Zamislite kad jedan Čampara, koji je član predsjedništva SDA, i koji je trenutno ministar federalnog MUP-a, kada on iznosi za osmicu da treba da uči, da je tek stigao do treće godine, znači imamo čoveka koji bi, znači jedna najozbiljnija služba koja treba da daje karakter i provere za sve druge, imate čoveka hladno koji obavlja tu funkciju, a on je izvršio da sami oni priznaju, iz te stranke priznaju i iz bošnjačkog naroda priznaju da je on jedan običan pijun i da on nema školu, odnosno da je dezavojisao kompletno, znači, i državu i sve. Kakav je kredibilitet tog čoveka? Kredibilitet je njegov jednostavno to što ja uvijek kad prozivam Bakira, prozivam i taj SDA. Ja malo ćeš... Čekaj, on je lični obaveštajac Bakira SDA. Pa to je taj kućni, ja bih rekao sad kućni obaveštajac, ali to je i Alija tako radio. Znači, nije to samo igra, da li je to lični. To je sprovođenje jedne politike, kad ja stalno upozoravam koje se vrše malverzacije, kako tek šta radi sa Srba. I kad ja kažem da jedan Vukanović je dobio 50.000 maraka u Bakirovoj kancelariji, gde se igraju te utakmice, sad su prozvali isto muslimani i Mehtića. Sami se ga oni prozvali da učestvuju u tim malverzacijama, u spektarenjima, u odnosno njih, šta je tek radi prema Srbima. I to oslikava taj jedan paralelizam da Bosna ne može, da ona koje u suštini ne da Bosni da napravi državu, ne da je Bakir, ne da je filozofija, ideologija i filozofija koju ona slijedi od svog babije. Da li je i on je sprovodi, samo što je sprovodi sa možda manje ili više ideologije nego Alija, ali sa mnogo više kriminala i mnogo više zloupotreba koje on čini i naravno Srbi se u tome veoma slabo snalaze. Slabo razbijaju to. Evo moramo dočekati da su to muslimani, odnosno Bošnjači, razbili i otvorili svu kutiju. Ali evo imali smo i ministra bezbednosti Mehtića, koji je jako Srbin, radio za tu muslimansku stvar i evo sad je na pragu hapšenja. Zašto njega? Pa on je radio za Bakirovu stvar. Neću ja reći samo za muslimansku, jer na sreću ja nikad ne uzmam sve pod isti koš, ja kako me pratite.
ja uvijek udaram na Bakira, SDA, islamsku deklaraciju, Mehdić sada odgovara za malverzacije koje je učinio njegovom ministarstvu unutrašnjih poslova. Radi se oko nekih nabavki koji se radi klasično zloupotreba, ono što on svima drugima ide sa lažima i proziva, sad je došao on na red. I mnogo što će se oko njega još otvoriti. On njima više nije potreban kao takav igrač. Naravno, ne da samo nije potreban, već ne može očito ni Bakir da drži to sve u rukama. On je uspio i Radončića, znači prvo su ga, znate kada je Radončić sam priznao, htio je Radončića da ubije, znači izvuku je stisao. Pa ga je disciplinovao i sad je on uz njega Radončić i sad su u istom tom, nazovi patriotskom, onaj BH bloku i kako će to sve ići. Iće jadno i tužno. I da sad kažemo i sam Radončić, pored tog što mu je Bakir namjestio, on ima hipoteku sa dilerajem droge, sa određenim licima koja su... Čekaj, u čemu je tajna tog Fahrudina Radončića? Ja ga znam iz vremena pre rata, bio vrhunski novinar, dopisnik Danasa iz Sarajeva, iz Podgorice, bio izvršni sekretar gradskog komiteta u Podgorici. U ratu je postao jedan od najbogatijih ljudi, vlasnik dnevnog avaza, hotela, trgovinskih lanaca. Govorio se da narkodileri stoji iza njega i da je to zapravo Keljmendi koji je suđen, da je on i Šahin Pašić su tvorci tog bogatstva. Ja neću da, obzirom da sam čovjek bio u biznisu i znam koje se etikete svim ljudima koji nešto na ovom prostoru stvaraju, ja ne bi onaj da ulazim, on je svakako iskoristio jedan moment u toj svojoj oblasti gdje sa tim avazom i svakako da je ušao u ozbiljan biznis. U svakom slučaju, ne ulazeći koliko su mu ovi pomogli i koliko je sa tim narkoklanom radio, ali sa tom hipotekom biti ministar sigurnosti, gdje ga je bio i zatvorio i sve, kod Bakira sve može. I da zatvori, pa da te postavi. Ali kad si ministar bezbednosti, sačuvat ćeš makar živu glavu dok ne padneš. Pa on je bio jednom ministar bezbednosti, pa sam nije mogao da sačuva glavu, neke više su ga sile sačuvali. Kako će dalje ići ti procesi, veliko je pitanje. S tim što ja mislim da u nekom datom trenutku, ukoliko druge neke snage provladaju, da će Radončić sigurno se prikloniti drugim snagama unutar bošnjačkog korpusa. Ali nekad je bio sa Dodikom, i kao što je i Čović sada sa Dodikom. Da li su Srbi i Hrvati na jednoj strani, a muslimani na drugoj? Ja mislim da to je samo jedna epizoda. Ja ne bih nikad predložio Srbima, ja sam, ko što sam rekao, u ratu bio u nekom savezu vojnom sa njima, ali gledajući interese srpskog naroda, gledajući ukupnu Bosnu, mislim da mi ne trebamo, mi možemo da iskoristimo, ako interesi Srba i Hrvata, da Bosna ne bude centralizowana država i da Bošnjaci, ali pogotovo ti ljudi koji su poput Bakira, te to su sve ljudi oko njega, to su sve dosta ratni ljudi koji su mnogo što u ratu radili, znači on je potpuno militarizovao sada stranku, i da svakako ako je u tom pogledu, ako smo saveznici, to je dobro. Ali dugoročno mislim da dugoročno ipak ćemo mi morati sa Bošnjacima dugoročno da u normalnim odnosima, jer nije stvar kako je Bosna uređena ustavni problem. Problem je da su cijelo vrijeme, mi smo nastavili neku vrstu rata, da nikad nisu prihvaćene nikakve zajedničke vrijednosti, niti je od Bošnjaka prihvaćena Republika Srpska, niti od Srba mogla biti Bosna i Hercegovina. Na kongresu SDA najavljeno je da je cilj te politike ukidanje Republike Srpske i stvaranje Republike Bosne i Hercegovine. Mislim da to prije svega šteti i oni su prvi put sada u većini, prešli su 51%, što su najavljivali, i sad dolaze reke izbeglica iz muslimanskih zemalja. Promijenit će se potpuno struktura u Bosni i Hercegovini. Mi znamo uopšte koliko migranata živi u Bosni. Kroz Bosnu u zadnje dvije godine, kako je zatvoren ovaj put kroz Mađarsku, Hrvatsku, ovaj sjeverno-zapadni put, kroz Bosnu je prošlo negdje zvanično 60.000, još je neki 20.000 prošlo koje nisu registrane. To je znači 80.000 je preko Bosne zadnje dvije godine prošlo.
Bosna ima jedan problem što objektivno nema zatvorenu granicu prema Srbiji, niti može zatvoriti. Preko Crne Gore ide organizovano, tamo država diktira sve, pa i taj šverc ljudi. Znači, tamo su tim kanalima, ovim mafijaškim, kuda ide duvan, kokain i ostalo, sa tim putima ide ubacivanje izbjeglica. Tako da je objektivno Bosna je na udaru. I svakako da se sad taj jedan problem pojavi. Nije problem koliko će u Bosni doći ljudi u ovom momentu brojčano. Dovoljno je mali broj, to znamo iz iskustva rata, koliko će doći radikalizovani ljudi, koliko će... Mi ne znamo ko su islamisti, ko su borci islamske države, ko su zaraženi, ko zna kakvim virusima. Evo, samo jedan podatak. Naprimjer, od tih registrovanih 60.000, 50% njih su Pakistanci. Nema tu sirijaca. 50% su Pakistanci, 7-8% su i 10% su Afganistanci, 8% su Sirijci, 8% su Iračani i isto 8%, 7-8% su Iranci. Tako da ta priča o Sirijskoj i s druge strane 90% su bili, preko 90% su bili muškarci koji su išli kroz Bosnu i to u veoma dobrom, što bih rekao, fizičkom stanju. Znači, kad uzmete tu strukturu, pogledate strukturu, onda to ne liči na ovu priču o djeci, ženama i ne o Siriji, svakom slučaju ne o Siriji. To su jedni putevi sasvim drugi koji se kreću prema zapadnoj Evropi. Svakako da mi sad polako možemo ući u zamku da taj prostor, ukoliko ne bude koordinacije, i da uđe u probleme i Republika Srpska. I mislim da po prvi put unutar bošnjačkog, a to je u momentu mislim većinski, unutar bošnjačkog naroda, da ne žele ni oni te izbjeglice na svom prostoru. I mislim da naša politika treba da tu bude konstruktivna, da ne trebamo, opasno je da će se napun federacija, da neće Republika Srpska, odnosno opasno je za Srbiju, da se taj krug koji se već pomalo, jedan broj njih već vraća prema Srbiji. Znači da tu treba na obodima prema Grčkoj, Makedoniji, znači tu je Željka Cvijanović predložila jednu dobru predlog da se tamo stvaraju na tim obodima zajedničke snage i vojne i policijske od svih zemalja, od cijelog regiona, mada ja mislim da to neće biti prihvaćeno. Sve što to miriše kao na bivšu Jugoslaviju, kao isti koji su dočekali na nož ovu što je Vučić i mali Schengen, tako će opet, neće biti zato sigurno o pitanju. Da, ali oni u Sarajevu kažu, Srbija je problem i treba vojsku slati na granicu na Drini, prema Srbiji. Ne kažem ja, ne kažu oni Sarajevu da je problem Srbije. Oni kažu, objektivno se oni bore protiv toga. Naravno da vojska kao sredstvo niti je efikasno, niti to nama nikakvom slučaju odgovara. Svakako će ovdje biti da će i sama Srbija morati da ozbiljno... Evo za kraj, da li se raspada SDS koja je formirala Republiku Srpsku? Evo, Mićo Mićić, najmoćniji čovjek Bijeljine, on se odvaja, priklanja Dodiku. Pa, ako uzmemo... Ali danas prijavljuju da će ga izbaciti. Moramo samo jednu stvar. Optužuju Dodika da je on rasturio SDS. Međutim, nije on pogodoval, ali su nije on ga rasturio. On se sam rastura jer imamo prije toga taj nas koji smo u tom prvom SDS-u, koji smo sve to stvarali, koji niko nije više sa tim ljudima iz SDS-a. Jer SDS nema ideologiju. On ima u ovom momentu rušilačku prema Republike Srpskoj, kad uzme se da su njegove perjanice Vukanović, Mektić i slični, i ta Boševa plus izdajnička politika, i izgubili su ideologiju. E sad, šta se dešava? Bijeljinski SDS je najjači. Oni su tamo pobjednici bili, Dodik nije uspio pobijediti do sada nikad u Bijeljini. I to je objektivno Bijeljina drugi grad po veličini u Republike Srpskoj i najjače stranačko uporište SDS-a. Mićo se okreće u jednom dijelu, zato malo se to nije, Mićo ne može da opstane unutar rukovodstva ovog SDS-a i ne može sa njima da dijeli politiku da te drži vrednosti i da će proći na izborima u Bijeljini. Neće, izgubit će, on je realan, pragmatičan čovjek, da će on sa ovom politikom SDS-a, sa ovom ideologijom poniznom SDS-a, on će izgubiti izbore i on je napravio koaliciju. Mislim da neće se desiti sa Mićom kao što se desilo u Doboju da ide u SNSD, to znam sigurno i to Bijeljinci neće. Ja im predlažem i pozivam ih da dođu u taj prvi SDS. Ne bih volio da pravi regionalnu stranku. Imam loše iskustvo sa tim SAO, kad je bilo SAO Sembere Majevca i sa SAO Krajinom. Sa svim, oni su uvijek jedan pokretač, jedan, neću reći separatizmu, već razvijanja
ukupno državnog jedinstva Republike Srpske. Znate, ako idete političko, ako imate političko razvijanje i političko organizovanje regionalno, onda je to opasno, onda je to velika opasnost da takvim oblikom organizovanja sutra i neke politike, naročito po pitanju državnog ustrojstva. Tomo, pratimo šta se događa, nastavit ćemo ovaj razgovor. Hvala puno. Hvala vam na gostovanju. Kraća pauza, odnosno EPP, pa nastavljamo dalje.